Prije svega da pozdravim sve prisutne i zaista mi je zadovoljstvo što sam danas tu i zahvaljujem posebno gospodinu Vasiljeviću na pozivu i što mi je dao mogućnost da kažem u nekoliko riječi šta se dešava u Bosni i Hercegovini, Federaciji i kantonu Sarajevo u energetskom menadžmentu sistema, konkretno ja ću reći nemalo više o sistemu energetskog menadžmenta u sistemu toplana. Prošle godine je u Federaciji Bosne i Hercegovine usvojen zakon o energijskoj efikasnosti i ti zakoni se usvajaju na nivoima entiteta. Godinu dana nakon toga, iako je rok bio 2 mjeseca, je usvojen pravilnik koji je trebao da se usvoji odmah nakon tog zakona i on je usvojen prije jedno 2-3 mjeseca. Tako da vam to dovoljno govori o tome u kojoj fazi je kompletna priča oko energijske efikasnosti, energijskog menadžmenta u Federaciji Bosne i Hercegovine, u toplanama u Bosni i Hercegovini. U kantonu Sarajevo isto tako prije 2-3 mjeseca usvojen strategija energijske efikasnosti. Strategija energijske efikasnosti sa strategijom energijske efikasnosti konkretno u javnim ustanovama svim. Napravljen je plan šta treba da se uradi i u kojem pravcu da se ide. Ono što je karakteristično za sarajevske toplane je to da smo mi prije 6 mjeseci, prateći sve ovo što se dešava, prateći ta kretanja, radeći uporedo na našim sistemima, prije 6 mjeseci smo odlučili da krenemo u sklopu uvođenja integrisanog sistema upravljanja. Jedan od sistema koji uvodimo, to je Energy Management System. I u sklopu toga, u toku tih aktivnosti, imenovanje energetski menadžer u toplanama i počeli smo sa snimanjem stanja u sarajevskim toplanama. Sarajevske toplane su malo specifične, one imaju 140 kotlovnica, manjih i većih, od krovnijih do stabilnih, to je snage neke od 800 kW do nekih 50 MW. To je otprilike, ali 140 objekata, tako da je kompletna priča je malo zahtjevna i ona se odvija, planiramo da taj proces završimo do polovine 2019. godine. Pored toga, razne se aktivnosti odvijaju na samom energetskom efikasnosti kompletnog sistema i vidjeli ste u protekli nekoliko dana, jutros je dobra situacija, u protekli nekoliko dana Sarajevo je bilo najzagađeniji grad u svijetu, tolika se panika digla, međutim nije to ništa neobično za Sarajevo u ovim mjesecima, možda samo malo više informacija se ima, ništa nije neobično ni za protekle godine. Tako da, ako bude pitanja neki dodatni, ja sam zaista na raspolaganju da možda malo nešto pobliže kažem. Hvala lijepo. Hvala, Admire.